Dobroveče, gledate četvrt finale TV Slagalice. Imamo zaista odlične takmičare i oni će se večeras i u narednoj epizodi TV Slagalice boriti za mesto u polufinalu. A sada je moment da vam ih predstavimo. Ivan Golubović na poziciji plavog takmičara večera sa nama, ekonomista iz Beograda. Dobroveče. Dobroveče. Jeste spremni za četvrt finale? Yes. Imate li neku posebnu taktiku ili sve ostaje kako je bilo? Pa sve po starom. Zašto sada menjati? Znanje je tu, naravno. Dobro, mnogo sreće večeras, Ivane. Njegova protivnica u četvrtfinalu, Dragana Marković, pravnica iz Beograda. Dobroveče, Dragana. Dobroveče. Jeste se vi nešto posebno spremali za četvrtfinale? Pa nisam, mislim da se ne možemo spremati za ovakve emisije. To što znamo, poneli smo sa sobom i vidjet ćemo kako će biti. Tako i treba, naravno. Vi porodično učestvujete u TV Slagalici, pre vas je bio i vaš suprug. Yes. On vas je ohrabrio da dođete ovde kod nas? Ohrabrio i prijavio. I prijavio. Yes. Znao je da imate potencijal i otud vi u četvrtfinalu. Mnogo sreće večeras, Dragana. Puno. Poštovani gledalci, eto, upoznali ste naše takmičare, verovatno ste ih poznavali i pre, ali evo sada njih u četvrtfinalu, pa da vidimo kako će se snaći. Naravno, takmičenje počinjemo igrom Slagalica. I prvi večeras na potezu Ivan, da vidimo vaša slova. Stop, stop. Slova su Ž i? Stop. Nj E? Stop. B L? Stop. Stop. Š A? Stop. Stop. Č E? Stop. Stop. T V? Vreme. Vreme nam je isteklo, da vidimo šta kažu naši četvrtfinalisti. Ivane? Samo šest. Dragana? Osam. Izvolite. Bičevanje. Bičevanje. Osam slova, koja je bila vaša? Šivenja. Naša. Ovoga puta ima 10 slova i to je vežbalište. Odličan početak za vas, Dragana, a sada je na vas red, da vidimo vaše slova. Stop. Stop. Slova su K, O. Stop. Č. Stop. N. Stop. A. Stop. L. Stop. S. Stop. I. Stop. L. Stop. I. Stop. B. Stop. R. Vreme. Vreme nam je isteklo, da vidimo ko ima dužu reč. Dragana? Samo šest. Dobro, a vi, Ivane? Isto šest. Isto šest. Dragana, izvolite. Kolači. Kolači, vaša? Obična. Da vidimo našu. Ona i ovoga puta ima 11 slova i to je reč polničarski. Evo i drugi igre za večera, se igre Moj broj. Počinjete svakako vi, Ivane, da vidimo vaše, nadamo se, srećne broje. Stop. Stop. Broj koji se traži je 541. Stop. Možete koristiti brojeve 8, 4, 6, 8, 15 i 25. Vreme. Stop.
Vreme nam je isteklo. Da li smo došli do tačnog broja? Samo 25. Dragana? 480. Ajte da vas čuvam. Dragana, izvolite. Ne, nisam dobro rekla. Ajde. 15 puta 4 puta 8. To je taj broj koji ste prijavili, da. Dobre. Svakako poeni vama. Evo kako smo mi došli do tačnog broja. 25 puta u zagradi 15 plus 6 i plus 8 plus 8. Vidimo da li će sada naši četvrt finalisti uspjeti da dođu do tačnog broja koje će izabrati Dragana. Izvolite. Stop. Stop. Broj koji tražimo je 850. Stop. 9. Možete koristiti brojeve. Stop. 4. Stop. 3. Stop. 9. Stop. 2. Stop. 20. Stop. I 100. Vreme. Vreme nam je isteklo da vidimo da li su sada naše četvrtfinaliste došli do tačnog broja, Dragana. Rekla bih da jesu. Dobro, lepa vest, tačno. Ivane takođe. Izvolite, Dragana. 100 puta 9 minus u zagradi 20 puta 2 zatvorena zagrada minus nova zagrada 4 minus 3. Zatvorena zagrada. Zatvorena zagrada. Za vas još 10 poena. A mi smo računali ovako, u zagradi 100 manje 4 puta 9 minus u zagradi 2 plus 3. Došli smo do treće igre, do sada je sve poene usvojila Dragana, ali počinjemo igru korak po korak i vrlo lako može doći do izjednačenja. Ivane, prvi korak za vas glasi. Tu je najstarija aktivna operska kuća. Izvolite. Možda Stockholm. Ne. Milano. Ne, idemo dalje. Ima šampiona Evrope u vaterpolu. Izvolite. Barcelona. Ne. Ja sam mislila. Nije, idemo na treći. Dao je ime jednom slatkišu. Probajte. Salzburg. Ne. Ne. Dalje. Naredni korak glasi na grčkom znači novi grad. Ivane? Dalje. Dragana? Dalje. Evo narednog, njegova mafija je Camorra. Izvolite. Palermo. Ne. Sicilija. Ne. Postoji bine pice. Napulj. Napulj. 9 poena za vas, Ivane. Najlakši korak ove igre glasi, prostire se podno Vezuva. I evo objašnjenje pojedinih koraka. Prvi korak, Teatro di San Carlo je operska kuća otvorena 1737. godine. Drugi korak, Waterpolo klub Posilipo. I treći korak, Napolitanke. Idemo na vaš deo igre, može? Može. Evo prvo koraka za vas. Naslov je romana Johna Grishama. Izvolite. Dalje. Ivane. Evo drugog. Uz promenu slova je rukometaš Zlatko. Dragana. Dalje. Ivane. Dalje. Treći korak glasi. Ima veze s brakom. Izvolite. Ljubav. Ne. Dalje. Evo četvrtog. Bio je poznati brend cigareta. Izvolite. Dalje. Ivane. Dalje. Idemo na sledeću. U TV seriji je u množini i slučajan. Partner. Partner. 12 poena za vas, Dragana. Poslednja dva koraka ove igre glasi. Može biti ljubavni
i poslovni. Dakle, partner. Da objasnimo korak je drugi korak. Zlatko Portner je bio svetski šampion sa Jugoslavijom 1986. godine. Peti korak TV serije Slučajni partneri sa Bruceom Willisom i Sybil Shepherd. I došli smo do igre Skočko. Počinjete vi, Ivane, dakle, da čuvamo vašu prvu kombinaciju. Skočko, skočko, tref, tref. Jedan pogođen nije na mestu. Tref i tri pika. Jedan pogođen. Tref i tri herca. Jedan pogođen. Tref, tri karoa. Jedan pogođen. Zvezda, karo, herc, skočko. Jedan pogođen nije na mestu. Tref i tri zvezde. Da, ovo je kombinacija koju tražimo, poeni za vas. Dragana, na vas je red da vidimo vašu prvu kombinaciju, izvolite. Skočko, skočko, tref, tref. Jedan pogođen. Skočko i tri pika. Ništa. Tri herca, tref. Dva pogođena. Herc, karo, karo, tref. Tri pogođene, jedan nije na mestu. Karo, herc, zvezda, tref. Da vidimo. Svi su tu, ali nisu svi na mestima. Zvezda, herc, karo, tref. Da, to je naša kombinacija, poeni i za vas u ovoj igri. Naši takmičari su osvojili isti broj poena u prethodnoj igri. Da vidimo šta će se desiti u igri Spojnica. Filmovi večeras, oblast za vas. Dobro ste se već pokazali u ovoj oblasti. Da, ovo mi za sada ide. Da, znači nema šta da se brinemo za vas. Dakle, treba da spojite filmove čija se radnja pretežno dešava na moru i njihove glavne glumce. Ambis? Ed Harris. Vodeni svet? Suraj Sharma. Pijev život? Suraj Sharma. Lov na crveni oktobar? Sean Connery. Ajkula? Roy Scheider. Titanic? Leonardo DiCaprio. Tajne podmornice K-19? Harrison Ford. Gospodar i vojskovođa? Russell Crowe. Kapetan Phillips? Tom Hanks. I veliko plavetnilo? Jean-Marc Barr. I Ivan vam je ostavio, Dragana, samo jednu spojnicu, vodeni svet? Kevin Costner. Kevin Costner. Ali zato imamo novo pitanje za vas. Vaša oblast je geografija. Dakle, vi treba da spojite poluostrava i države kojima pripadaju. Kasandra. Grčka. Sinaj. Egipat. Cape York. Senegal. Kola. Senegal. Luštica. Hrvatska. Zeleni rt. Francuska. Bretanja. Francuska. Labrador. Kanada. Galipolje. Turska. Pelješac. Hrvatska. Hrvatska. Dobro, četiri nerešene spojnice. Ivane, Cape York. Australija. Kola. Senegal. Luštica. Crna Gora. Zeleni rt. Senegal. Jedna nerešena spojnica, kola se nalazi u Rusiji. I došli smo do igre znanja. Krećemo večeras ovim pitanjem. Jemen i Ujedinjeni Arapski Emirati se preko kopna graniče samo sa Saudijskom Arabijom i kojom još državom? Ivane? Oman. Tako je. Evo drugog. Koje je boje pozadine saobraćajnog znaka koji obaveštava o mestu početka ili završetka autoputa? Ivane? Zeleno-bele, one su zelene pozadine. Zelene. Idemo na treće pitanje za večeras. Kako se zvala prva poznata dinastija srpskih vladara ugašena smrću Časlava Klonimirovića? Tačan odgovor je Vlastimirović, mogli ste reći i Višeslavići ili Vojislavići. Idemo na četvrto. Ruski hemičar Dmitrij Mendeljejev objavio je prvi periodni sistem elemenata u 18., 19. ili 20. veku.
Tačan odgovor je 1869. godine, dakle u 19. veku. Vazarijev koridor spaja Palazzo Vecchio i Palazzo Pitti u kom italijanskom gradu? Šta kaže Ivan? U Veneciji. Ne, u Firenci. Idemo dalje. U kom američkom gradu se nalazi kuća izlazećeg sunca iz čuvenog hita grupe Animals? Izvolite. New Orleans. Tačno, idemo dalje. Kako se zove privatni detektiv u TV seriji Tropska vrelina kojeg je glumio kanadjanin Rob Stewart? Izvolite. Nick Slaughter. Tačno, idemo dalje. Koji srpski pesnik je autor dela Reče mi jedan čovjek i Ćera ćemo se još? Dragana? Matija Bećković. Tačno. Idemo na pretposlednje pitanje za večeras. Koji od 12 apostola je prema verovanju propovedao evanđelje sve do današnje Indije gde je i umro? Tačan odgovor je Toma. I poslednje pitanje igre Ko zna zna glas. I Svetozar Gligorić je prema uvreženom mišljenju bio najveći srpski rvač, veslač ili šahista? Izvolite. Šahista. Tačno. I malo po malo, evo nas kod poslednje sedme igre za večeras, igre asocijacija. Počinjete vi. A1. Wimbledon. Kolona tenis. Ne. A4. Plava. Traka. Ne. A2. Košenje. Kolona trava. Trava. Konačno možda. Konačno zelena. Ne, idemo dalje, Dragana. B4. Vanja. Pod B, Vojka. Ne. B3. Sestre. Sestre, Vanja. Dalje. B2. Galeb. Čehov pod B. Čehov. Trava, Čehov. Dalje. Izvolite. V4. Sabor. Kolona V crkva. Ne. V3. Čopor. Da nije konačno Poljska. Ne. V2. Karadžić. Kolona V vuk. Vuk, Čehov, trava. Dalje. G4. Bogdan. Dalje. G3. Wellington. Dalje. G2. Putnik. Možete i konačno ako želite. Želim, ali nestam. Dobro. Ivane, još jedno polje. Vojvoda. Vojvoda, tako je. Trava, Čehov, Vuk, Vojvoda. Dalje. Dragana. Mišić. Ne. Ivane. Ništa. Dragana. Sepa. Da. Ajde da objasnimo prvo kolone. Dakle, kolona A, muzički pravac, plava, trava. Kolona B, glumica, Olga Kniper je bila Čehovljeva žena, njegova dela Galeb, tri sestre i ujka Vanja. Kolona V, film, ples s Vukovima, Vukov sabor u Tršiću. I kolona G, čuveni vojvoda Bogdan Jugović, Heinz, koji ima svoju ulicu u Beogradu. I došli smo do konačnog rešenja, što je stepa. Stepe su oblasti obrasle niskom travom. Čehovljeva novela Stepa, Hesov roman Stepski Vuk i Vojvoda Stepa. I sada možemo da pređemo na vašu asocijaciju, Dragane. Koje polje birate? A4. Amaterski? Pod A nastup. Ne. A3. Oprema? Kolona snimak. Ne. A2. Tim? Dalje. B4. Veštački? Kolona sport. Sport, tako je. Kolona B, konačno. B, teren. Ne. B3. Skijanje. Pod B, sneg. Sneg, sport, sneg. Konačno. Možemo i dalje. Dalje. Ajde. V4. Klip. Konačno, bob. Ne. V3. Ulje. Pod V, motor. Motor, konačno. Snowboard. Ne. G4. Bokser. Konačno, sanki. Sanke, tako je, Ivane. Rešenje kolone G, pas. Konačno rešenje sanke. Sanke kao sportski rekvizit, sankanje na snegu, motorne sanke i neke rase pasa se koriste za vuču sanki. Zanimljiva partija danas, hajde da vidimo krajnji rezultat.
Svega 3 poena razlike, 94 poena osvojio Ivan, 97 poena osvojila Dragana. Kako ste zadovoljni večerašnjom igru? Pa da kažem po rezultatu da jesam, ali nadam se će biti bolje sutra. Dobro, ali bilo je dobro. Doduše, bila je veća razlika. Da, da, klatkali sa sve vreme. Da, bukvalno. Dobro, u četvrtfinalu smo, oboje ste dobri takmičari, tako da je neizvesno do kraja, je li tako? Hvala. Odmorite se za sutra i vidimo se, Dragana. Hoću, hvala. Ivane, jeste vi zadovoljni? Ovolika razlika i uspeli ste da je malte ne anulirate. Pa, kako sam krenuo, zadovoljan sam na kraju. Mada ja ne volim da imam tremu, ali je bilo na početku. Jel? Da. One pozitivne u četvrt finalu? Pa jeste, da, zbog toga. Dobro, 3 poena razlike svega, dakle sutra kao da krećete iznova. Odmorite se i vidimo se. Hoće, hvala. Videli ste, poštovani gledalci, imamo odlične takmičare, sve vreme je neizvesno, bit će tako, pretpostavljam, i sutra uveče, ali na kraju sutrašnje emisije ćemo znati ko ide u polufinale, zato nemojte propustiti druženje sa TV Slagalicom. Sutra uveče, sve najbolje, prijetno.